Počela je vakcinacija protiv sezonskog gripa. Za potrebe Pirotskog okruga domovi zdravlja dobili su ukupno 4520 doza vakcine protiv sezonskog gripa i Fluvak Tetra. Pirotski dom zdravlja 2520 doza. Vakcina odgovara preporukama Svetske zdravstvene organizacije i Evropske unije za severnu hemisferu za nastupajuću sezonu. Već prvog dana interesovanje naših sugrađana da se vakcinišu je veliko. Domovima zdravlja, odnosno u ambulantama doma zdravlja, gde pacijent ima karton, odnosno gde ima izabranog lekara, sem za pacijente iz Tijabarske ambulante, koji zbog toga što je Tijabarska ambulanta i dalje COVID ambulanta, znači oni se javljaju u Pazarsku ambulantu, zakazuju kod izabranog lekara pregled. Nakon pregleda da se utvrdi da li imaju kontraindikacije za prijem vakcine, ako nemaju, znači mogu da prime tog dana vakcinu. Vakcinacija se preporučuje hroničnim bolesnicima i osobama koje su u riziku. Svi naši hroničari pre svega su prvi koji dođu da prime vakcinu, oni to znaju, to je uobičajeno, to su pacijenti sa hroničnim bolestima pluća, kardiovaskularnog sistema, sa bolestima bubrega, sa metaboličkim poremećima, tu se pre svega misli na šećernu bolest i gojaznost, zatim to su pacijenti sa imunodeficijencijom, zatim to su stari od 65 godina i vakcina se još preporučuje kao i svake godine u onim osobama i znači zaposlenim u socijalno-zdravstvenim ustanovama, svim zdravstvenim radnicima i oni koji su u javnim službama. I ostali domovi zdravlja u okrugu organizovaće vakcinaciju u skladu sa svojim kapacitetima. Babušnica je dobila 480 doza vakcine, Dimitrovgrad 840, Bela Palanka 600 i Zavod za javno zdravlje Pirot 70 doza.